Na internetu osvanuo je snimak telefonskog razgovora između nekadašnjeg predsjednika Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića i lidera Srba u Bosni i Hercegovini Radovana Karadžića. Razgovor Slobodana Miloševića i Radovana Karadžića obavljen je telefonom septembra 1991. godine, a istom predsjedniku Savezne Republike Jugoslavije kaže da Alija Izetbegović može da se nosi u P lepu materinu. Oni razgovaraju o lideru Bošnjaka Aliji Izetbegoviću, na čiji račun su iznete psovke, očigledno osnovano jer nije moglo doći do dogovora sa Alijine strane tokom građanskog rata. A u P materinu, ako on neće, neka ne pristupa, neka se nosi u P materinu, rekao je Milošević. E to volim da čujem, sad smo na istoj liniji, odgovorio je Radovan Karadžić i dodao da mu je Alija sada veoma jasan i da ga je razočarao. Evo kako je to zvučalo. Mi treba da držimo to apsolutno na našoj liniji i neka u svoje skupštine Bosne i neka u svoje skupštine Srbije i skupštine Crne Gore, a onda ćete vi reći i mi pristupujete. A on neće, nek ne pristupa, nek se noći madru, nek se izjasne opština. E, tako ste nam ovdje, o tako, to volim da čujem. Jes, tako ćemo da radimo i to da napravimo. A ne, ovdje su me, ovdje meni sada, vrlo ja sam Alija, vrlo sam se rezultarom, morat ću to da mu kažem. Se, mi sad idemo, više nikome nikakav popust, a ako će da se biju, tu smo. Nema... To se u p*** lepu materinu, kogod hoće da se bije, tu smo i jaki.